U toku je više javnih poziva Ministarstva privrede koji su namenjeni podršci razvoju preduzetništva, mladima i početnicima u poslovanju. Imamo otvoren program podrške i za prerađivačku industriju gde su iznosi sredstava dosta veći. To je kombinacija kredita i bespovratnih sredstava. Taj program je namenjen zrelim privrednim subjektima, znači svim oni koji posluju više od 2 godine. Iznos sredstava bespovratnih koje Ministarstvo privrede ove godine izdvaja za podršku je čak do 50% od ukupne investicije, gde je minimalan iznos bespovratnih sredstava čak 7,5 miliona dinara. Ostatak je potrebno učešće aplikanta od 5% u novcu, jel tako, i do 45% iznosa je kredit po povoljnim kamatnim stopama kod Poštanske štedionice. Što se tiče programa za prerađivačku industriju, namena sredstava i kupovina nove opreme, ali i adaptacija, izgradnja, rekonstrukcija i kupovina poslovnog prostora. Imamo i program Razvojna šansa, koja je također namenjen zrelim privrednim subjektima. Tu su uslovi što se tiče bespovratnih sredstava i kreditiranja apsolutno isti, znači čak do 50% Ministarstvo privrede daje kao subvenciju, 5% je učešće i 45% je kredit kod više poslovnih banaka koje su aplicirale kod ministarstva i kamatne stope su znatno niže. Tu je i Poštanska štedionica i Komercijalna banka i Inteza. Ima spisak svih tih banaka na sajtu Ministarstva privrede, na sajtu Razvojne agencije. Program za početnike u poslovanju i za mlade gde je 40% bespovratno od države, od Ministarstva privrede, a ostatak je kredit kod Fonda za razvoj sa kamatnom stopom od 1,5% ili 2,5% na godišnjem nivou uz postojanje obaveznog grejs perioda od 1 godinu dana. Takođe, Ministarstvo privrede je po prvi put objavilo javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava mikro i malim preduzećima, preduzetnicima i zadrugama koji su nosioci sertifikata starih i umetničkih zanata i poslova domaće radinosti koje izdaje Ministarstvo privrede.